Dobrodošli u još jednu epizodu Krovopsa. I vjerojatno ste već čuli da je Slovenija prije otprilike tjedan dana odlučila da će nabaviti novi taktički transportni avion za svoje potrebe, C-27J Spartan. To će biti prvi transportni avion tog tipa, odnosno te kategorije u slovenskim oružanim snagama, pa ćemo se danas pozabaviti upravo sa njim, njegovim mogućnostima i namjenama u sklopu slovenske vojske. Prvo ću vam zahvaliti naravno što me gledate i pratite i podsjetiti vas da ako ste u mogućnosti možete me i izravno poduprijeti putem Patreona i Paypala, za što sam linkove stavio u opis videa. Dakle, C-27J Spartan je jedan od najrasprostranjenijih lakih taktičkih transportnih aviona na svijetu, koristi se u mnogim državama, na mnogim kontinentima, u najtežim meteo uvjetima, terenskim uvjetima, te je što se tiče sposobnosti ispunjavanja slovenskih potreba koje su se iskristalizirale za vrijeme inicijalne pandemije koronavirusa, dakle shvatilo se da to nisu dovoljni zajednički saveznički kapaciteti transporta, jer uvijek ima netko tko je veći, koji ima više alociranih sati naleta, kojem je hitnije i onda je tu problematično doći na red. Tako da što se tiče tih sposobnosti, C-27 može apsolutno pokriti ono što je Sloveniji potrebno. Potreba za taktičkim transportnim avionima je naravno prisutna u svakom ratnom zrakoplovstvu. Ja sam još negdje na proljeće prošle godine i govorio o tome u epizodi o transportnim avionima u kontekstu Hrvatske, jer je jednostavno nacionalna sposobnost koja se u kritičnim situacijama, u vremenima kriza, raznoraznih incidenata, potrebama evakuacija vlastitog stanovništva ili osoblja iz kriznih žarišta i tako dalje, ne može se prenaglasiti koliko je važno imati vlastite transportne kapacitete koji su samo vaši. Tako da je ovo jedan vrlo logičan i razuman potez slovenske vlasti i očekujem dakle da će taj transportni avion značajno povećati mobilnost slovenskih snaga i u međunarodnim misijama i kada su u pitanju ispomoći u slučaju katastrofa, u pandemijskim situacijama, dakle gdje se moraju prenositi velike količine robe i tereta u relativno kratkom vremenu. Dobar primjer za potrebe taktičkog transporta su i potresi koji su pogodili Hrvatsku. Dakle, imate potencijalno nedostupne lokacije gdje nemate u blizini pripremljenih aerodroma. Kad govorimo o Hrvatskoj, najbliže je recimo Zagrebački aerodrom. I premda imate helikoptere, možete s njima prevesti nekoliko tona tereta. Naravno da je puno zgodnije ako imate transportni avion koji može sletiti u terenskim uvjetima, kojem inženjerija može pripremiti improvizirano uzletno sletnu stazu i onda može isporučiti 10 ili više tona pomoći. Dakle, puno brže možete dobiti na jednostavniji način ono što vam treba tamo gdje vam treba u trenutku u kojem vam treba. Što se tiče transportnih kapaciteta trenutnih slovenske vojske, oni su ograničeni na zaista lake transportne avione, Turbolet L410, Pilatus PC-6, koji su opet u svojim kategorijama korisni avioni za taj laki transport, obuku padobranaca i slično, ali nemaju primjerice ni stražnje rampe, dakle za nekakav ozbiljniji teret jednostavno nisu dizajnirani, iako je u svojim kategorijama su vrlo, vrlo korisni. Možda sam ja malo pristran njima, budući da sam imao priliku skakati iz oba ta tipa, ali jasno je da je Slovenija prepoznala dakle, potrebu i da će ispuniti tu potrebu za taktičkim transportnim avionima. U konačnici je izgledno da će biti nabavljena 2 aviona, iako mi nije do kraja jasno o kojoj je varijanti Spartana riječ. Naime, negdje krajem prošle godine je Leonardo predstavio Next Generation C-27J, koji uključuje neke izmjene i poboljšanja same avionike i sposobnosti aviona, winglete na vrhovima krila, što onda u konačnici je povećalo maksimalnu težinu tereta za čak 1 tonu. Ona na standardnom Spartanu iznosi nekakvih 11.300 do 11.600 kg, tako da s ovim se prelazi 12, odnosno približava se nekakvih 12,5 tona tereta, što je zaista vrlo, vrlo korisno. Sa maksimalnim teretom Spartan ima dolet od nekakvih 1800 km, a sa otprilike 4,5 tone tereta može preletiti više od 5000 km. Dakle, itekako je koristan i za potporu vlastitim snagama u mirovnim operacijama dosta daljim od vlastitih granica.
Još jedna važna stvar je tu i evakuacija lokalnog stanovništva odnosno vlastitog osoblja iz kriznih žarišta, jer u situacijama eskalacije, sukoba i sličnog vi ne možete poslati civilne avione u ratnu zonu od nekih kompanije i onda na taj način pokušavati izvlačiti svoje stanovništvo, odnosno svoje građane. Tako da je to još jedan aspekt koji vojni transportni avioni mogu izvršavati bez obzira dakle, na okolnosti koje su se dogodile u području iz kojeg se treba nekoga izvlačiti. Slovenija će dakle koristiti Spartane za i transport, taktički transport, potporu snagama u mirovnim operacijama, traganje i spašavanje. Dakle, bit će zaista korišten kao vrlo, vrlo svestrana platforma. Njegova cijena po satu naleta je negdje oko $4.500 bila 2012. u američkoj obalnoj straži, to bi danas bilo negdje $5.000 po satu naleta, što je razmjerno dosta jeftino. No, s druge strane, američko je zrakoplovstvo ustanovilo da su im 25-godišnji operativni troškovi Spartana za skoro $100 milijuna veći nego 25-godišnji troškovi na C-130. No, opet to ovisi o infrastrukturi koju imate, logističkom lancu, broju aviona koje koristite, iskustvu koje s njima imate. Dakle, tu ne mora nužno značiti da je C-27 skuplji. To je jednostavno specifičnost američkog zrakoplovstva i uvjeti u kojima se avion dogovori mogu značajno varirati. Sama cijena pojedinog Spartana prema američkim narudžbama bi bila negdje oko $30 milijuna. Dakle, definitivno bi se moglo za vrlo male novce naručiti i imati 2 aviona koja su onda sposobni i spremni za izvršavanje cijelog niza misija. Moj neki pogled na nabavu Spartana, naravno odlična nabava za slovensko zrakoplovstvo, iako bi ja osobno uvijek išao na varijantu MC-27J. To je višenamjenska verzija koja omogućava da se, osim u ulozi transportnog aviona, da se sa paletiziranim misijskim sustavima, modularnim, koji se dakle mogu izmjenjivati prema potrebama zadaće u roku od nekoliko sati, da se Spartan pretvori i u zračno zapovjedno mjesto, da se koristi za elektroničko izviđanje, za elektroničko ratovanje, za potporu u specijalnim operacijama, pa čak da se može koristiti i u izravnoj vatrenoj potpori, jer može koristiti paletizirani sustav naoružanja, te ima 2 podvjesne točke za nošenje precizno vođenog oružja i sustave upravljanja paljbom da ih može naravno koristiti. To je dakle sve za MC-27J i osobno mislim da bi takav izbor bio najoptimalniji za mala zrakoplovstva. Naime, velika zrakoplovstva koja raspolažu sa stotinama ili tisućama zrakoplova si mogu priuštiti da imaju specijalizirane avione i eskadrile za specifične namjene. No mala zrakoplovstva bi po meni uvijek trebala izvlačiti maksimalno iz svake platforme koju imaju i kad god za neku platformu postoji višenamjenska verzija, uzimati to. Jednostavno, sve čime se raspolaže bi moralo imati tu jednu mogućnost da po potrebi nešto raznese. Kao što je u slučaju dakle, MC-27J. Možete ga koristiti kao transportni avion, možete ga koristiti kao topovnjaču ili elektroničko izviđanje, praćenje, nadzor i tako dalje. No, sve u svemu jedna odlična nabava za potrebe slovenske vojske i dobar jedan podsjetnik da Hrvatska nema transportnu komponentu, dakle Hrvatska je ugasila eskadrilu transportnih aviona i premda je prepoznata potreba da se nabave transportni avioni, to je nešto što za sad zaista nema neki visoki prioritet, no poučeni naravno iskustvima upravo i ovima koja su Sloveniju potaknula na nabavu Spartana, dakle situacija sa prevoženjem i transportom hitne medicinske pomoći, odnosno medicinskog tereta za vrijeme pandemije, za vrijeme kad se svi grabe za te transportne sate, te transportne resurse, da je definitivno i Hrvatskoj to potrebno. Hrvatska u ovom trenutku što se tiče zrakoplovstva ima naravno daleko važnije prioritete, imamo nabavu višenamjenskih borbenih aviona koja se apsolutno mora provesti, no kad dođe prilika definitivno postoji potreba za transportnim avionima.
osim spomenutog maksimalnog tereta od oko 11,5 tona koji Spartan može prevoziti, može prevesti i 60 vojnika ili 45 ili 6 padobranaca. Što znači da uz nekoliko letova vi možete i prevoziti svoje snage u područje nekih međunarodnih operacija i prenijeti im njihovu opremu i neka laka taktička vozila, terenci, kao što je primjerice LMV. Recite mi što vi mislite o nabavi C-27J za Sloveniju i možda smatrate li da se trebao izabrati neki drugi tip aviona?